Samo 3 dana kasnije, u 29. kolu Prve savezne lige, Grupa B, Loznica i Radnički su pred 4000 gledalaca na gradskom stadionu u Loznici podelili bodove. Rezultat 1:1. Ekipe su nastupile u sljedećim sastavima: Radnički, Ranđelović, Ilijević, Ivan Ilić, Aleksandar Ilić, Mrkić, Grujić, Đorđević, Dragan Ilić, Đukić, Živadinović i Manić. Trener ekipe je Josip Mića Duančić. Loznica, Šiljak, Kosić, Čeliković, Obadović, Cerovac, Milovanović, Maksimović, Josipović, Vojvodić, Petrović i Mićić. Trener Miroslav Milanović. Meč je vodila sudijska trojka na čelu sa glavnim sudijom Zdravkom Savićem iz Bačke Topole, njegovi pomoćnici Sava Čukanica iz Novog Sada i Nedeljko Klepić iz Subotice. Prvi su zapretili gosti. U 4. minutu korner izvodi Đorđević, a prvi strelac lige Rade Manić demonstrira šut iz prve. 9. minut, šut Vladice Petrovića iz slobodnog udarca zaustavlja Ranđelović. 4 minuta kasnije, posle centar šuta Ilijevića, pokušava Manić, atraktivno ali neprecizno. U 22. minutu 1:0 za Radnički. Centar šut je uputio Živadinović, a Dragan Ilić, pored neodlučnog Čelikovića i statičnog Šiljka, šalje loptu u mrežu. Pogledajmo još jednom vodeći pogodak Radničkog iz Niša. A onda kreće serija šansi Loznice, koje što zbog nespretnosti, što zbog loše sreće nisu realizovane. Prvu 29. minutu 100% priliku propušta Momčilo Maksimović posle šuta Vladice Petrovića. U 33. minutu sa udaljenosti od preko 30 metara Saša Josipović iz slobodnog udarca pogađa prečku. Majstoriju Josipovića vidjet ćemo iz drugog ugla. Četiri minuta kasnije prečku pogađa i Vladica Petrović. Ovako je to izgledalo iz drugog ugla. I posljednju priliku u prvom poluvremenu propustio je Maksimović. Na klupi za rezervni igrače Loznice, pored golmana Rakovića, sedeli su još Marković, Vukašinović, Vuković i Vasiljević. I već u poluvremenu trener Milanović izvršio prvu izmenu, umesto Momčila Maksimovića u igru je ušao Željko Vuković. U 48. minutu jedina sporna situacija na utakmici. Vojvodić je sjajno proigrao Mićića, ovaj pada u kaznenom prostoru Radničkog, a sudija Zdravko Savić ne pokazuje na 11-terac. Pogledajmo još jednom tu situaciju. Naš utisak, zasnovan pregledanjem snimka, je da između Mićića i Ivana Ilića nije bilo kontakta u kaznenom prostoru Radničkog i da sudija Zdravko Savić nije načinio grešku u ovom trenutku. Pogledajmo celu akciju ponovo i na usporenom snimku. Usledio je centar šut u kazneni prostor Radničkog. Učinio je to Čeliković. Sjajno je Mićića proigrao iz prve Nebojša Vojvodić i sada obratite pažnju, igrač kraj Nebojše Vojvodića, Ilić, kreće prema Mićiću. I koliko smo mi uspeli da vidimo, a nadam se da ste se i vi uverili na ovom usporenom snimku, utisak je da tu kontakta nije bilo. U 58. minutu Petrović iz slobodnog udarca pogađa stativu, a odbijenu loptu Vojvodić, verovali ili ne, šalje pored gola. U 67. minutu nova prilika za Loznicu.
Čeliković pronalazi Vasiljevića, ovaj izvanredno proigrava Vladicu Petrovića, a Petrović iz ove situacije šalje loptu pored gola. U 72. minutu i situaciji u kojoj smo navikli da bude mnogo precizniji, Vladica Petrović loptu šalje iznad gola. 7 minuta kasnije ponovo šutira Vladica Petrović, ali odlično brani Ivan Ranđelović. Posle izvedenog kornera ponovo šut preko gola, ovaj put Pera Kosić. Onda beležimo izvanredan šut Zorana Vasiljevića, ali i dobru odbranu Ranđelovića. Odmah potom usledio je kontranapad Radničkog. Ostao je utisak da je Živadinović imao i bolje rešenje. I najzad izjednačenje. U 84. minutu Obadović šalje dubinsku loptu prema Vojvodiću. Ovaj odigrava povratnu, a Zoran Vasiljević snažnim udarcem loptu šalje iza leđa Ranđelovića. Loznica, Radnički Niš, 1:1. Igrači Loznice uložili su mnogo truda i napora u meču sa Radničkim. Može se reći da im je i sreća okrenula leđa. Igrači zvezdnog reda su vodili pravi rat sa Nišlijama na sredini terena, a uz to su Josipović i Petrović 3 puta pogodili okvir gola. Cerovac je na mestu libera prvo polovreme odigrao besprekorno, pa i pored par grešaka u drugom delu svakako zaslužuje pozitivnu ocenu. Drugi half, Dušan Milovanović je odlično čuvao prvog strelca lige uz Gajića i Puaču, Rada Manića. Osvajanjem boda u Loznici, Niški Radnički je po svojoj prilici obezbedio povratak u elitno društvo jugoslovenskog fudbala. Ostaje otvoreno pitanje da li će Nišlijama poći za rukom da osvoje prvo mesto u grupi i tako konkurišu za eventualno učešće u kupu Evropske fudbalske unije. Što se tiče domaćina, u posljednjih 6 mečeva od mogućih 12 osvojili su samo 2 boda i prestoji im grčevita borba za opstanak.